Zvanični Teheran optužio je danas predsjednika Ukrajine Volodomira Zelenskog da svojim pozivima Iranu da obustavi isporuke dronova Rusiji sprovodi anti-iransku propagandu. U saopštenju iranskih vlasti se ocjenjuje da su komentari Zelenskog osmišljeni da privuku više oružja i finansijske pomoći sa Zapada, navodi Reuters. Zelenski je u video obraćanju u sredu pozvao Irance da prekinu snabdevanje Moskve dronovima i zaustave svoje poniranje u mračnu stranu istorije. Iran je prvobitno negirao da Rusiji isporučuje svoje dronove Shahed, ali kasnije je saopšteno da je Teheran pre izbijanja sukoba obezbedio mali broj dronova za potrebe ruske vojske. Bela kuća je u više navrata optužila Iran da laže kada kaže da Rusija ne koristi iranske bespilotne letjelice za napade na Ukrajinu. U ratu u Ukrajini prva masovna upotreba dronova kamikaza, koji je dobio ruski naziv Geran-2, bila je napad na Odesu 23. septembra.